Zbog prijateljskih utakmica između futsal selekcije Srbije i Brazila, ovog vikenda je na programu samo jedan meč u elitnom domaćem takmičenju. U zaostalom susretu 18. kola, Novi Pazar sutra dočekuje ekipu RBA iz Valjeva. Posle briljantne pobede nad Ekonomcem, Novi Pazar ponovo ima realne izglede da u play-offu startuje s treće pozicije. Uz utakmicu manje 32 osvojena boda, Četa Marka Gavrilovića zauzima četvrto mesto na tabeli, a RB je na predposlednjoj 11. poziciji sa 18 bodova. Treba pokažemo karakter. Protiv Ekonomce lako igrati. Svi su motivisani, sve je neka žar, borba, oni su među pet najboljih ekipa u Evropi, ali protiv RB-a moramo da pokažemo pravi karakter i da pokažemo da smo prava ekipa, kadar da napravi neku veliku stvar ove sezone. Novi Pazar i RB igraju sutra od 19 časova u dvorani Pendik.